Dakle, aldehidi možemo da definišemo kao organska jedinjenja sa kiseonikom koja kao funkcionalnu grupu sadrže aldehidnu grupu. Evo kako ona izgleda. C atom iz aldehidne grupe povezan je sa C atomom iz alkil grupe. Znamo da alkil grupu još zovemo radikal i skraćeno obeležavamo sa R. Pa opštu formulu aldehida možemo napisati R. R predstavlja alkil grupu, odnosno radikal, za koji je vezana aldehidna grupa. Inače, sam metanol i nema neku praktičnu primjenu jer je jak otrov. Najveća količina metanola se prerađuje u metanal, koji je isto tako otrovan, ali ima praktičnu primjenu. On služi za čuvanje bioloških preparata. Narodni naziv ovog jedinjenja jeste formaldehid ili formalin. Delimičnom oksidacijom sekundarnih alkohola dobijaju se jedinjenja koja se zovu ketoni. Ja sam ovdje uzela kao primjer 2-propanol. Zašto 2-propanol? Zato što C atom na kome se nalazi hidroksilna grupa je povezan sa 2 C atoma i on spada u sekundarne alkohole. Dokazano je da se delimičnom oksidacijom sekundarnih alkohola dobijaju jedinjenja koja se zovu ketoni. Za ketone je funkcionalna grupa keto grupa, evo ovdje kako ona izgleda i šta je karakteristično za keto grupu, ona je vezana sa 2 C atoma iz alkil grupe, znači nalazi se na sekundarnom C atomu. Inače, delimičnom oksidacijom 2-propanola dobijamo keton koji se zove propanon. Kako ketoni dobijaju naziv? Dobijaju naziv od alkana sa istim brojem C atoma. Imamo 3 C atoma kao što ima propan i karakterističan nastavak za ketone je on. Ovo jedinjenje pominjemo zato što ima praktičnu primjenu. U narodu je poznato kao aceton. Služi kao rastvarač i služi kao skidač laka sa noktiju.